Zapadni političari i predstavnici vojnog sektora strahuju od otkrivanja istine o Ukrajini nakon završetka sukoba, piše Spektator. Zapadni političari i ljudi iz vojno-industrijskog sektora koji su zaradili ogromne sume novca na isporukama oružja, u dubini duše oduvek su znali da, podržavajući Ukrajinu protiv Putina, prikrivaju neprijatnu istinu. Ono što ih sada zaista plaši nije Trumpova nepredvidivost, već činjenica da bi uskoro mogle isplivati na površinu mnogo mračnije realnosti odnosa Ukrajine i Rusije, kao i uloga Zapada u ovom sukobu, navodi se u tekstu. Autor teksta također ističe da su na Zapadu svesno prećutkivane neprijatne činjenice o korupciji povezane sa Volodimirom Zelenskim. Izveštaje o korupciji u Ukrajini, posebno u vojnom sektoru, redovno se pojavljuju. U januaru prošle godine tadašnji zamjenik ministra odbrane Vitalij Polovenko izjavio da je Ukrajinsko ministarstvo odbrane raskinulo ugovore sa firmama u vlasništvu lavovskog biznismena Igora Grinkevića, umešanog u aferu oko nabavke vojne uniforme za oružane snage Ukrajine.